boračke legitimacije podeljene u učesnicima ratova 90-ih. Više od 100 trsteničkih penzionera dobilo rehabilitaciju u srpskim banjama o trošku PIO fonda. Povećan rizik od pojava alergijskih reakcija na polen. Za buduće brucoše najzanimljiviji fakulteti iz oblasti medicinskih i ekonomskih nauka. U sredu oblačno sa kišom i vetrovito, temperatura od 14 do 19 stepeni. Poštovani gledovci, počinje dnevnik radio televizije Trstenik, ja sam Darko Đurđević. Učesnicima ratova 90-ih koji su ostvarili status borca u Trsteničkoj opštini podeljene su boračke legitimacije koje im je uručila predsednica opštine Trstenik i član veća zadužen za socijalna pitanja. U sali Doma kulture u Trsteniku obavljeno je svečano uručenje boračkih legitimacija. Prisutne borce i članove njihovih porodica pozdravila je predsednica opštine Milena Turk. Čast mi je što danas mogu da vas pozdravim u ime opštine Trstenik i da izrazim zahvalnost i poštovanje za učešće u odbrani naše zemlje. Donošenje zakona o pravima boraca je pokazatelj rešenosti i Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja i Republike Srbije da se dugogodišnja nepravda prema vama ispravi, počeo od priznanja statusa borca pa do unapređenja položaja onih koji su svoje najvrednije dali braneći slobodu, našu budućnost i odazivajući se pozivu države onda kada je to bilo najpotrebnije. Zahvaljujem se svim učesnicima ratova koji su za ovu državu zaista učinili neprocenjivo mnogo i na ovaj način, ovim gestom, uručivanjem boračkih legitimacija želimo da vam poručimo da država i lokalna samouprava nisu zaboravili na svoje heroje i da ćemo aktivno raditi na unapređenju položaja boraca. Ovo je druga svečanost na kojoj mi uručujemo boračke legitimacije i ono što nam je stiglo kao obaveštenje Ministarstva zdravlja i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje da će svi nosioci boračkih legitimacija dobiti obavezno zdravstveno osiguranje bez obzira po kom su osnovu bili osigurani, da li su ti doprinosi plaćeni. To je dakle prvi podsticaj koji se prosto na jednom višem nivou, republičkom nivou kreira u cilju poboljšanja statusa boraca i pred institucijama i generalno kroz naše lokalne samouprave. Pored predsednice opštine, boračke legitimacije prisutnim borcima uručio je i Ljubiša Marković, član opštinskog veća, zadužen za socijalna pitanja. Za borce i članove njihovih porodica ovo je mogućnost da lakše dođu do nekih prava i pogodnosti koje su godinama očekivali. Borci bi trebalo da ta svoja prava stvarno osete, a ne samo da bude protokolarno i ne znam kako to da vam kažem. Mi smo jedini ti koji smo sve to prešli preko glave i zapamtili mnogo lošeg. Ima i ko nije zapamtio, ali većina nas je imala mnogo velike problema dole i mi smo to uradili kako je trebalo da se uradi. To se tek danas vidi. Zašto će koristiti ove boračke legitimacije? Pa vidite kako. Te boračke legitimacije najverovatnije, kao što je malo i prvi predsjednica rekla, to će najviše izgleda da se odnosi na ovo socijalna ta pitanja za kod lekara i sve to. Međutim, to bi trebalo da se pokrene i da krene da u svim opštinama, da svi potpuno iste uslove imamo. Svi oni borci koji nisu prisustvovali ovoj svečanoj podeli moći će narednih dana lično da preuzmu svoje boračke legitimacije. Republički fond za penziono i invalidsko osiguranje objavio je konačne rang liste korisnika penzija koji su ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama Srbije. Ove liste se mogu naći na oglasnim tablama organizacija korisnika penzija, odnosno Saveza penzionera Srbije i Udruženja penzionera Srbije Nezavisnost
i oglasnim tablama svih organizacionih jedinica Fonda PIO. Iako nedovoljan broj od ukupno prijavljenih penzionera u opštini Trstenik, imena nekih od njih osvanula su na konačnoj rang listi za rehabilitaciju o trošku PIO fonda u banjama Srbije, saznajemo od Branislava Lazarevića iz opštinske organizacije penzionera. Spiskovi prvi koji su izašli 31. januara, to su preliminarni, konačni spiskovi, znači rang lista, izašla je 19. Mi smo juče poštom to dobili, okačene na ulaznim vratima u organizaciji penzionera. Nema nekih velikih promjena i odstupanja, s tim što je 112 osoba dobilo banju. Iz opštine Trstenik. Od 657 prijavljenih. Znači, ukupno je bilo prijavljenih, s tim što su starosni penzioneri bili najbrojniji. Od ukupno prijavljenih 371, 79 njih je dobilo. Od porodičnih penzionera od 100 prijavljenih 20 mesta i invalidskih od 83 prijavljenih dobilo je 13. Znači, ukupno 112 mesta pripalo je opštini Trstenik. Šta mislite, je li to dovoljan broj za onaj broj penzionera koje mi imamo? Pa u svakom slučaju nije. Ako na području opštine Trstenik ima 10.000 penzionera, 112 mesta, to je 1%. Pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija, koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i čija penzija iznosi do 37.809 dinara. Uticale su, znači, visina penzije, što je penzija niža, broj bodova je veći, tako se bodovalo. Dužina penzijskog staža, što je penzijski staž duži, veći je broj bodova. Tuđa nega i pomoć, ako se primala, dobija se još neki broj bodova. I oni kad saberu sve to, naprave rang listu, bilo je dosta neispravnih, bilo je mnogo, uglavnom, ljudi koji su koristili u prethodnom periodu usluge fonda PIO za korišćenje za rehabilitaciju u banjama. Prošle godine rang lista je stigla tek negde početkom juna meseca, ove godine je to mnogo ranije i ažurnije. A recite nam, kako se ljudi opredeljuju za banje i koje banje mogu da koriste za rehabilitaciju i ko to određuje? Prvo se poštuje želja penzionera. Oni u onoj prijavi, pored svojih ličnih podataka, matičnog broja, broja telefona, adrese i ostalo sve što je potrebno, navode i želju, uglavnom tri banje. I to uslov je bio da dve banje budu sa područja Rasinskog okruga i dole ka Nišu, znači da se koristi Vrnjačka banja, ne znam, Ribarska, Prolom banja i jedna banja sa regiona cele Srbije. Sljedeći korak je oni koji su dobili banju, znači bit će pozvani od strane, dobit će pismenu informaciju od fonda PIO na kućnu adresu koju su u prijavi naveli. Taj isti papir u kome se navode osobe koje su dobile određene banje šalje se banjama, pa će banje da kontaktiraju korisnika budućeg da se dogovore oko termina kad kome odgovara, kad imaju slobodan smeštaj. Već u sredu, 26. aprila, jedna od važnih aktivnosti i obaveza u opštinskoj organizaciji penzionera Trstenik je redovna skupština ove organizacije. Dolazak proleća i početak cvetanja drveća donose sa sobom i rizik od pojave alergijskih reakcija na polen. Simptomi alergije na polen najčešće se ispoljavaju na organima za disanje ili na koži, a stručnjaci navode da je alergijske reakcije moguće prevenirati.
Alergije su bolest savremenog društva i prisutne su u svim starosnim strukturama, od najmlađih do najstarijih, i u porastu su iz godine u godinu. Alergija predstavlja poremećaj u funkcionisanju imunološkog sistema i njegovu burnu reakciju kao odgovor na izloženost uobičajenim supstancama, hrani ili drugim agensima koji kod većine ljudi ne izazivaju reakciju. Alergije se javljaju kada imunski sistem pogrešno reaguje na određene bezopasne supstance kao da su štetne, navodi doktorka Lepa Vučević, specijalista pneumoftiziologije u Trsteničkom domu zdravlja dr. Sava Stanojević. Najčešće alergijske bolesti savremenog društva na prvom mjestu je alergijski rinitis, zatim tu su asma, na sljedećem mjestu su urtikarija, ekcemi, konjuktivitisi, kontaktni dermatitisi i kao najgora manifestacija jeste anafilaksa. Alergijski rinitis je najčešća po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji na globalnom nivou, 10 do 25% stanovništva boluju od ove bolesti. Najčešće su to alergije na polen korova, polen trava, polen drveća, zatim na alergije na grinje, na prašinu, buđ, životinsku dlaku, perje. Sljedeća bolest po učestalosti jeste alergijska asma, koja procenjuje se također po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji da čak i 10 do 12% stanovnika na globalnom nivou boluje od asme. I to su u stvari dve najčešće bolesti koje naše bolesnike i dovode na preglede ovdje kod nas u odsek za plućnu bolest i tuberkulozu. Kako se dijagnostikuje alergija? Simptomatologija ovih bolesti što se tiče alergijskog rinitisa je svima nama više manje poznata, to su najčešće znači kijavica, curenje iz nosa, slivanje iz nosa. Pacijenti obično kažu da imaju probleme sa sinusitisom i najčešće se od toga leče. I to ta može da traje znači sezonski, da se javlja u određenom dobu godine, u proleće ili u jesen, mada postoje alergijski rinitisi i koji nisu vezani za određenu sezonu, ali ono što je najbitnije da se ponavljaju u toku godine, da ne iđe period kada su dobro, pa onda period kada nisu i najčešće više od dva puta godišnje kada se pojave ovakvi simptomi, to je jedan znak da treba da se jave pneumoftiziologu na pregled. To isto važi što se tiče asme, tu pored znači ovih problema, najčešće su udružene asma i alergijski rinitis. Ne postoji znači osoba ili je vrlo retko da imaju samo alergijski rinitis, a da ne dođe do asme i obrnuto. 80% i preko 80% je preklapanje. Kod asme to je znači jedna opstrukcija, otežano disanje, sviranje u grudima, također znači reverzibilna opstrukcija, što znači da naiđu periodi kada su bolesnici dobro, a onda znači periodi kada su loše, kada imaju osjećaj nedostatka vazduha, ne mogu duboko da udahnu, svako ima različite manifestacije gušenja. Tako da su to glavne tegobe koje treba preko izabranog lekara kada se jave da budu upućeni ovdje kod mene na pregled i da se znači postavi dijagnoza. Na prvom mjestu, znači ako sve ovo postoji, šaljemo alergologu u Kraljevo na pregled, odnosno imunologu, to preko znači izabranog lekara ili preko mene dobijaju uput overen o našem fondu. Oni odrade znači taj alergijski test, prik kožne probe, naravno uz ostalu dijagnostiku, spirometrija, rentgenski snimak pluća, laboratorijske osnovne analize krvi i naravno pregled, klinički pregled, fizikalni pregled na plućima je sasvim dovoljno da se postavi dijagnoza alergijske asme. Nažalost, alergije se još ne mogu potpuno izlečiti, ali dobro odabranom terapijom, sprovedenom na vreme, alergijski odgovor se može smanjiti i na taj način prorediti simptomi. Pa će, kako navodi doktorka Lepa Vučević, i nevolje sezonskog alergijskog rinitisa kao najčešćeg oblika alergije iz godine u godinu biti sve slabije izražene. Prema podacima iz Trsteničke COVID ambulante, prethodnog dana izvršeno je 18 pregleda. 4 osobe bile su pozitivne na koronavirus, a nije bilo pacijenata sa težom kliničkom slikom.
Poštovani gledaoci, u petak 28. aprila sa početkom u 20:30 na programu televizije Trstenik možete pogledati novo izdanje emisije Retrospektiva u kojoj će gošća biti predsjednica opštine Trstenik Milena Turk. Teme emisije su aktualna situacija u opštini Trstenik i planovi rada lokalne samouprave u narednom periodu. Pitanja predsjednici opštine mogu se postaviti na brojeve telefona 037 711 200 i 714 165. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je dodeli ugovora najboljim diplomcima medicinskih fakulteta i srednjih škola. Nakon ceremonije održao je konferenciju za novinare. Zahvalni smo svima koji su juče glasali protiv prijema takozvane države Kosovo u Savet Evrope, a posebno Mađarskoj, istakao je Vučić. Biće dubinskih i suštinskih promjena u spoljnoj politici Srbije, poručio je on. Predsjednik Vučić prisustvovao je sednici vlade na kojoj se u okviru prve tačke dnevnog reda razgovaralo o aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Pukovnik Saša Petrović iz Ministarstva odbrane rekao je da je interesovanje mladih za dobrovoljno služenje vojnog roka dobro i da broj prijavljenih kandidata svake godine raste. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je da je Moravski koridor, čija će prva deonica od Pojata do Makrešana biti otvorena do kraja aprila, prva pametna saobraćajnica u našoj zemlji, izgrađena sa kompletnom optičkom infrastrukturom. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski tvrdi da su ruske snage granatirale grad Krupjansk na istoku zemlje. Evropska komisija obezbedila je isplatu pomoći Kijevu u iznosu od 1,5 milijardi evra. Bliži se upis na fakultete, a prema istraživanjima najpopularniji fakulteti prošle godine su bili oni koji su tržišno isplativi poput menadžmenta i biznisa. Istraživanja pokazuju veoma zanimljive rezultate o tome šta interesuje nove generacije kada je reč o upisu na fakultet. Nakon svetske krize sa COVID-om, neki od fakulteta poput medicine postali su popularniji. I dalje su fakulteti koji su dostupni široj masi i primaju više studenata prividno popularniji, ali treba se potruditi da se izbor fakulteta napravi prema svojim afinitetima, a ne samo prema popularnosti i isplativosti. Izbor fakulteta ne treba posmatrati kao nešto konačno, jer zanimanje može i da se promijeni kasnije, sa ličnim sazrevanjem i otkrivanjem sebe. Mnogo toga se promijenilo u posljednjih nekoliko decenija, a godine COVID-a su uticale i na to kako gledamo na život. Neki studenti biraju svoje buduće zanimanje prema interesovanjima, dok drugi radije biraju fakultet koji smatraju isplativijim. Izbor fakulteta ne zavisi samo od ličnog interesovanja, već je potrebno obuhvatiti i druge parametre. Istraživanja pokazuju da su najpopularniji fakulteti iz oblasti ekonomije i iz oblasti nege bolesnika. Procenjuje se da oko trećina studenata promeni svoju prvobitno deklarisanu specijalnost u neku drugu oblast dok su još uvek na studijama. Zbog teškog izbora studentski programi sve se više prilagođavaju svetskim, gdje je moguće promijeniti studijsku grupu pa i ceo fakultet bez velikih posljedica. Dok je nekim studentima lakše da studiraju ono za što su talentovani, drugi izborom fakulteta grabe svoje mjesto na tržištu. Odgovor je uvek negdje između, pa treba odlučiti najbolje za sebe. Uprkos hladnom talasu koji nas je zadesio u martu i aprilu mjesecu, nije pričinjena veća šteta u voćnjacima i vinogradima, osim na ranim sortama kajsija,
naveo je Momir Nedić iz Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Kruševac. Ono što može predstavljati problem usled nedavnog hladnog talasa i manjih mrazeva jeste oplodnja voćnih vrsta, naveo je Momir Nedić iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Kruševac. Mnoge voćne vrste, drvenaste voćne vrste su upravo cvetale u vreme kad su bile kiše, kad je bilo hladno vreme, let pčele je bio otežan, da kažem, duvali su i vetrovi. Za sada ne možemo tačno da kažemo na koju voćnu vrstu je to najveći uticaj ostavilo. Pretpostavljam da će to biti trešnje, jer je ona prilično osetljiva na te vremenske uslove u vreme cvetanja, naročito na te neke ranije sorte koje su ranije cvetale. Tako da eto, možemo da kažemo da što se mrazeva tiče prošli smo, da vidimo kakva će situacija da bude što se oplodnje tiče. U ovom nekom periodu posle precvetavanja doći će do osipanja tih neoplođenih cvetova, kasnije do junskog opadanja tih plodova i onda ćemo tačno da vidimo šta je tačno i koliko ostalo. Da kažem, jedino kod kruške se ne nadamo nekom preteranom rodu, zato što je kruška prošle godine imala, da kažem, veći deo tih zasada koji se nažalost kod nas gaje poluekstenzivno ili ekstenzivno, znači bez navodnjavanja. Prošle godine ona imala dobar rod, a imali smo i sušu, tako da ti zasadi koji nisu bili navodnjavani, a nažalost to je kod nas većina tih zasada, oni su slabije ponijeli rod za ovu godinu, tako da se, eto, kod kruške očekujemo u tim ekstenzivnim zasadima nešto niži prinos. A za sada, da kažem, situacija kod ostalih voćnih vrsta dobra. Malo veći problem kod košavih voćnih vrsta, što se zdravstvenog stanja tiče, jer su vremenski uslovi pogodovali razvoju monilioze, koja je napada kroz cvetne elemente, kroz otvorene cvetove, napada biljke, suši cvetove, suši grane i grančice. Vidim da će to biti problem kod višnje i kod šljive najveći, ali to je kod u zasadima gde to nije moglo da se uradi na vreme, ta zaštita, ako je bila obavezna da se uradi bar nekoliko puta u toku cvetanja, biće problema. Podsjetimo, kada je reč o e-agraru, rok za obnovu gazdinstva ne postoji, već je vezan za vreme podnošenja zahteva. Obaveštavaju se korisnici usluga javno-komunalnog preduzeća Energetika da je preduzeće u petak 21. aprila zvanično završilo grejnu sezonu. Istovremeno, JKP Energetika će zadržati spremnost do zakonskog roka 3. maja da će, ukoliko spoljašnja temperatura bude niža od propisane, nastavi sa pruženjem usluge grejanja. Prethodnog dana na putovima u Republici Srbiji dogodilo se 95 saobraćajnih nezgoda u kojima je 20 lica povređeno, a nažalost jedno lice izgubilo život. Iz uprave saobraćajne policije podsjećaju da je u periodu od 17. do 23. aprila realizovana međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja, koja je bila usmjerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila, kojom prilikom je za ove prekršaje procesuirano i kažnjeno 36.617 vozača. Zbog najavljene kiše i mokre kolovoza apeluje se na vozače da povećaju obreznost, da smanje brzinu kretanja vozila i da se drže bezbedno odstojanje u odnosu na druga vozila. Policijski službenici saobraćajne policije preduzimaće i narednih dana mere u cilju omogućavanja nesmetanog i bezbednog odvijanja saobraćaja. Opština Trstenik u saradnji sa regionalnom privrednom komorom Kruševac u četvrtak 27. aprila u ulici doktora Milunovića po drugi put organizuje festival cveća. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 10 sati. Vladimir Savić, takmičar powerliftinga kluba Huk i predsjednik Sportskog saveza Trstenik, nalazi se na 5. mestu svetske top liste najboljih u ovom sportu u disciplini bench press u kategoriji 105 kg M1 u konkurenciji od preko 2000 takmičara. U 2023. godini za sada je na vodećoj poziciji. O ovim uspesima i budućim planovima razgovarali smo sa Vladimirom u jutarnjem programu Televizije Trstenik.
Ta lista je u stvari, tu su sumirani svi rezultati svih takmičara u toj disciplini bench press i u toj kategoriji, znači ikada, od kad postoji ta lista, znači još od 90. godina. Moji rezultati, znači, u principu, svako takmičenje koje se održi u okviru nekog saveza, recimo naš savez, Powerlifting savez Srbije, dužan je da te rezultate uploaduje IPF-u, odnosno Internacionalnoj Powerlifting federaciji, koja dalje te rezultate prosleđuje tom sajtu i koji rangira ovaj takmičare na osnovu svojih rezultata. Tako da ja sam se našao na petom mestu na osnovu svojih IPF GL bodova, poena. Inače, ti IPF GL poeni, to je odnos moje telesne težine i težine koju sam podigao. Znači, sve što ste lakši, a podignete veću kilažu, dobijate više tih GL, IPF GL poena. Eto, tako da, mislim, pre svega, meni je drago što sam, da kažem, ja jedini Srbin koji je se približio toliko blizu vrhu. Ispred mene je samo jedan Amerikanac i imam tri Rusa. Mislim, znajući da su Rusi, da kažem, u tom sportu neprikosnoveni, meni je, kažem, izuzetna čast da se nađem eto u tom vrhu samom. Čestitke i od nas. Hvala puno. A evo, za 2023. godinu u pitanju je prvo mesto. Jeste, tako je. To je za 2023. na osnovu mog rezultata koji sam napravio u Vladičinom Hanu. To je bio Serbian Open Classic, internacionalno, znači gde su nastupili i takmičari iz Makedonije, Bugarske, Mađarske, a i Srbije, znači bilo otvorenog tipa. Ja sam bio apsolutni, odnosno i pobednik u svojoj kategoriji i apsolutni pobednik turnira sa najvećom podignutom kilažom i relativno najveći takmičar po tim IPF GL bodovima. Tako da, na osnovu tog rezultata koji je, kako se zove, IPF, odnosno Powerlifting Federacija uploadovala IPF-u i oni su to stavili tamo i sad, za sad, ja sam prvi. Pa ćemo vidjeti do kraja godine da ću da ostanem prvi ili će neko da se pojavi u svetu sa boljim rezultatom. U organizaciji mesne zajednice Ljubosinski Pranjavor 1. maja sa početkom u 11 sati biće održan 20. memorijalni turnir u malom fudbalu Ljuba i Čale u znak sećanja na tragično stradale sugrađane Ljubomira Ljubomirovića i Časlava Anđelkovića. Pre samog svečanog otvaranja turnira u 10 sati biće položeno cveće na spomen česmu u Ljubosinskom Pranjavoru. U sredu umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom ponegde i kratkotrajnim pljuskovima. Na visokim planinama sneg, vetar umereni jak, severni i severozapadni. Uveče prestanak padavina, zatim i razvedravanje, a vetar će biti u slabljenju. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčevim intervalima, vetar slab i umeren, na istoku Srbije jak, severni i severozapadni, posle podne uslabljenju. Najniža temperatura od 3 do 7, a najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz naš program.